Samo za namjene univerzijade koje organizuje Studentski parlament Univerziteta u Istočnom Sarajevu, evo, prošle godine je izvojeno 76.362 marke, 76.000, preko 76.000, za troškove smještaja i hrane 1.650 studenta. Pored toga, svakom studentu je naplaćeno 80 maraka, što je u konačnici 1.650 puta 80 konvertibilnih maraka, 132.000 konvertibilnih maraka. Ja ne mogu da se ne zapitam gdje su ti novci. Jel prevoz do Crne Gore, do Budve košta 132.000 maraka? Pa ne bih rekao. Jel ima nekih programa univerzijadi koji toliko koštaju da se moraju plaćati i svim tim? Napominjem ponovo da je iz budžeta univerziteta plaćen smještaj i hrana tih studenta. Evo imamo primjer da je zakupljen jedan lokal u Palama, kafana, ne znam kako drugačije da se izrazim, klub, disko, nebitno, od nekih 80 kvadrata, ako i toliko, a za zakup svega toga su iskoristili 4.970 maraka. Pa ljudi moji, zetru zakupimo za te pare.